قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد عليه الصلاة والسلام وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد. Prije svega, draga moja braćo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dakle, Allah Dželešanu je tako da ide da sam došao večeras ovdje. Osjećam se, znači, počašćeno sa vašim, jel tako, druženje s vama. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da ovaj skup učini, inša Allah, od stvari koje će nam koristiti, inša Allah, danas ovdje na ovom svijetu, a sutra, inša Allah, ta'ala, na sudnjem danu. Amen. Dakle, govorit ćemo o, večeras o izbjegavanju lošeg mišljenja o muslimanima prvenstveno, a tako isto o drugim ljudima, znači uopšteno. Naš poslanik, alejhi salatu vesselam, naš učitelj, naš odgajatelj, sallallahu alejhi ve sellem, je zabranio da se ispituju i traže, istražuju tuđe mahane, a posticao je i naređivao i savjetovao na neki način svoj umet da se pozabave samima sobom i svojim tako djelima i svojim mahanama, kako čovjek ne bi upao u ono što mu neće koristiti na ovom svijetu, a ni na onome, nego šta više, samo će mu činiti još veću štetu, jel tako? Pa kaže, vraćajući se određenoj skupini ashaba, kaže: Ja mašare men amene bi lisanihi i vrem jeduhulel imanu fi kalbi. Kaže, o skupina onih koji su rekli svoj islam svojim jezicima, a u čije srce nije ušao njihov iman. Dakle, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam se obraća ovdje skupini ashaba koji su tek ušli u islam, koji su tek friški, što bi rekli, u islam. A mi znamo da, kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala u jednom ajetu tamo, قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. Kaže Allah dželešanuhu, kažu beduini, mi vjerujemo. Reci Allahu poslaniče, vi ne vjerujete, ne u smislu da ste nevjernici, nego znači ne vjerujete potpuno, nego recite, mi se pokoravamo, jer iman nije ušao u vaša srca. Dakle, stanovište ehli sunneta vel džemata jeste da postoje tri stvari, jel tako, koje su, da kažem, neke vrste stepenovanja u islamu, a to je islam, iman i ihsan. Jel tako, imaju islam, ima svoje šarte, iman ima svoje šarte i tako dalje. Allahov poslanik alejhiselam se obraća ovdje skupini ashaba koji su tek ušli u islam i koji su povjerovali svojim jezicima, a u čiji iman, ja tako, srce nije iman dovoljno ušao. Pa kaže, la taghtabu al-muslimin, nemojte ogovarati muslimane, wa la tattabi'u awratahum, i nemojte slijediti njihove mahane i njihove, ja tako, nedostatke. Fa innahu man yattabi'u awrata al-muslimin, jer onaj ko bude slijedio sramote muslimana, tetebe Allahu avrate, Allah dželešanuhu će slijediti njegove sramote. Omen tetebe Allahu avratehu, jefbahuhu volev dževfi biti. A onaj čiji Allah dželešanuhu bude sramote slijedio, on će i pratio, u smislu, znači, otkrivao, on će ga osramotiti, pa makar u, ja tako, u centru njegove kuće i među njegovim najbližnjim ukućanima. Dakle, musliman ne treba da se puno bakće postupcima drugih ljudi kako bi ih pratio, nadzorio, šta ti ja znam, neke stvari o njima se brinu, nego treba da se okrene sam sebi svojim djelima kako bi što više popravio prema Allahu subhanahu wa ta'ala ta svoja dobra djela i kako bi se okitio vrnama koje će, jel tako, koje će imati visoke stepene kod Allaha dželešanuhu, a to su vrlina, ja tako, islama, ihsana, ahlaka i tako dalje. Dakle, musliman može sa ovim dobrim djelom, da čovjek izbjegava, znači, loše mišljenje o muslimanima, ovo je faktički dobro djelo, može da zaradi stepene visoke kod Allaha tebareke ve teala, a da se puno, da kažem, ne potrudi. Poznata mi je slučaj ashaba
jednog ensarija radijallahu anhu, kojeg je Allahov poslanik alejhiselatu vesselam obradovao džennetom tri puta. A to je ashab, jedan ensarija, čije ime ja nisam mogla da nađem, ali Allah subhanahu wa ta'ala znači spomenuo njegov spomen zbog tog dobrog djela i zbog velike stvari koju on pri sebi imao. Naime, vi znate taj slučaj, da jedne prilike poslanik alejhiselatu vesselam sjedio sa ashabom u mešćidu ovako, pa je rekao, sad će ući među vas čovjek koji je u stanovnika dženneta. Pa je ušao jedan od ensarija. Sa njegove brade je kapala voda od abdesta, nosio je svoju odjeću u ruci i svoje obuću, ili tako, nazvao selam, klanjao dva rekijata i otišao. Drugi dan Allahov poslanik alejhiselatu vesselam je ponovio tu stvar isto među ashabima, pa je se pojavio isti čovjek, ovaj ensarija. Treći put je ponovo sjedio sa ashabima i ponovo je došao čovjek isti, a prije toga je poslanik alejhiselatu vesselam rekao, ući će vam čovjek koji je ostao nika dženneta. Pa je ušao isti ovaj ashab ensarija radijallahu anhu. To je zainteresovalo ashaba, poznatog ashaba Abdullah ibn Amra al-Asa, koji je nakon što je ovaj čovjek napustio mesčid, krenuo za njim. I on tako na putu do njegove kuće ga je sustigao i rekao, eto, ja sam se zamirio sa svojim ocem, pa sam se zakleo da neću se vratiti, znači, kući tri dana. Ima li mjesta kod tebe da to vrijeme provedem kod tebe? Kaže čovjek, može. I oni su proboravili zajedno tri dana, oni proboraju u njegove kući. Ništa posebno nije vidio, znači, naveče nije plaho ustao da klanja. Jedino kad bi se, znači, probudio u snu, kad bi se okretao u postelji i spominjao bi Allah subhanahu wa ta'ala, veličao bi i tako dalje. Dakle, preko dana nije ništa posebno radio da bi, da kažemo, moglo nešto da bude to veliko u njegovim očima, u očima Abdullah ibn Amra. Jedino što je dobro govorio, kaže, to je primjetio kod njega. I nakon tri dana ovaj Abdullah ibn Amr ibn As odluči da prekine, jel tako, to svoje, smatrajući ta njegova djela bezvrijedni, koja radi. Pa mu je rekao, mu kaže, moram teći, znači nije bilo ništa između mene i mojeg oca, nego sam čuo Allahov poslanika, ali i sratu selam, da ćeš ti biti stanovnik dženeta. I to je ponovio tri put. Pa kaj htio sam da vidim koje je to djelo koje ti radiš, pa da bi ga mogu i on svakako da radi, jer ashabi su bili takvi, su istraživali, znači, djela koja Allah subhanahu wa ta'ala voli. Pa da uđeš, da ćeš ući u džennet. Koje je to djelo? Kaže on, Allahu robe, vidio si šta radi, znači, to je to. Ne znam ništa više da ima. Pa je ovaj čovjek, znači, krenuo od njega, ali on ga je pozvao i kaže, sačekaj, kaže, jedino je moguće da je to, a to je, kaže, da kod mene nema neiskrenosti i obmane prema nijednog od muslimana. Niti zavidim i imam loše mišljenje o bilo kojem drugom muslimanu i onome što mu je Allah subhanahu wa ta'ala dao bilo kojem drugom muslimanu. Pa je Abdullah ibn Amr ibn As rekao, to je, sigurno je to ono što mi ne možemo da postignemo. Dakle, ova stvar, da kažemo, ne traži puno truda od nas, u smislu fizički, međutim, svako od nas je dužan da se preispita i da pokuša da ovu vrlinu kod sebe ugradi. Ako se čovjek bude pozabavio svojim mahanama i svojim manjkavostima, neće imati, znači, afiniteta, ni ideje, niti snage da se bavi i istražuje loše stvari drugih muslimana. Pa tako onaj čovjek koji istražuje tuđe mahane, on automatski, dakle, ima loše mišljenje o tim ljudima, o tim muslimanima koje istražuju i koje, jel tako, traži njihove mahane. A to je strogo zabranjena stvar u islamu, to je haram. I druga stvar, sebe uzdiže na takav način što njih pokušava da omalovaži, sebe uzdiži. A to je osobina koja je svakako prezrena u islamu. Čovjek, znači, kad nekoga kudi ili neko iznosi nečije mahane ili slijedi njihove mahane, sebe smatra boljim od njega. Međutim, Allah subhanahu ta'ala zna ko je, kakav kod njega. Što kaže Allah Žešanuhu, وَلَا تُزَكُوا أَنْفُسَكُمْ هُوَ أَعْلَمُ بِمَنِ اتَّقَى. I nemojte sami sebe vi hvalisati i sami sebe, jel tako, uzizati nad nekim. On najbolje, Allah subhanahu wa ta'ala, najbolje zna ko je Bogu bojazan. Dakle, takav čovjek počinje, koji ima tu bolest u sebi, počinje da zbog svog lošeg mišljenja počinje da proglašava druge ljude grešnicima, nepokornicima,
nevjernicima i tako dalje, ne smatrajući to apsolutno nikakvim grijehom, niti gibetom, nego šta više, znači on to ustrajava u tome i to se uvriježi u njegovo srce. I nakon toga počinje da sumnja u sve i svašta, u svakog muslimana i svakog čovjeka. Do te mjere da počne da sumnja u svoje najbliži, a to su njegova žena, njegova djeca i njegovi najbližniji rođaci. Allah tebareke ta'ala spominje u jednom ajetu, zabranjujući muslimanima neke stvari ovim ajetom, na prvo mjesto spominje ovu stvar o kojoj govorimo, a to je, dakle, loše mišljenje. Pa kaže Allah tebareke ta'ala u suri Hudžurat, ja ih ljudi namenu, ejtenibu kefiran min al-dhan. O vjernici, klonite se mnogih sumnjičinja, loših mišljenja, su'van. Inna ba'da al-dhanni ithm. Doista su neka ta sumnjičinja grije. Wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da. I nemojte, znači, uhoditi jedni drugi, špionirati jedni drugi i nemojte ogovarati jedni drugi. Ja yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh. Zar bi nekom od vas bilo drago da jede meso umrloga svoga brata, a vi to prezirite? Wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. I bojte se Allaha, Allah je taj koji prima pokajanje i koji je milostiv. Vidimo kako ovdje Allah subhanahu wa ta'ala je poredao stvari u ovom ajetu. Prenosi se u tefsiru Kurtubija da je povod ovog ajeta bio slučaj dvojice ashaba koji su putovali sa Allahovim poslanikom alejhi salatu vesselam na jednom putovanju. Pa oni su bili ugledni ljudi. Pa im je poslanik alejhi salatu vesselam dodijelio čovjeka da ih služi. A taj čovjek je bio, da kažemo, manje ugledan od njih, bio je tako njihov sluga. Jedne prilike su mu naredili da ode da skuha nešto hrane da jedu. Pa je on otišao u svoju kuću i tamo je, znači, san ga prevario, zaspao i ništa im nije napravio. Kad su ujutro došli da vidi šta napravio na hrani, kaže, nema ništa zaspusa. Dobro, kaže, on je otiđe Allahom poslaniku alihi salam i pita ga da li imaš tako njega da sedi. Neki kaže učenjac da je to bio Selman. Da li Selman ili Farisi ili neki drugi Selman. Oni je, kažu, otišao kod poslanika alihi salam, međutim poslanik sallallahu alihi salam kaže, nemam ja ništa. Nego ti idi kod Usame ibn Zejda i pitaj njega, jer on je bio, znači, hazin, on je bio, znači, magacinir, da kažemo na neki način, poslanika alihi sallam. Otišao je kod Usame ibn Zejda i kod Usame ibn Zejda nije našao ništa. Kad ga pitao, imao što da kod tebe da se jede za hran, kaže, nema ništa. On se vratio u dvojici i kaže, ništa, bio sam kod Allahovog poslanika, nema. Bio sam kod Usame ibn Zejda i kod njega nema. Kažu oni, njih dvojica kaže, ima Usama ibn Zejd, međutim on je škrt čovjek. Nego ti otiđi, pita druge koji su na putovanju sa nama, znači druge ashabe, da li oni šta imaju možda slučaj. On je otišao, raspitao se tamo na par mjesta i ništa nije našao hrane za njih. Pa kad se vratio, rekao, nema ništa. Kažu oni, da smo te poslali na bunar taj i taj, koji je poznat da ima vode, ti bi došao i rekao da je voda pobjegla, da nema ni vode, znači na tom bunaru. Tako ga želeći, tako da ga ismiju. I, alejkum salam. Posle toga želeći da vidi da li je u stvari Usama ibn Zejd bio iskren u tome kada je rekao da nema hrane ili nije, krenuli su da ga špioniraju. Da vidi šta je to u stvari bila. I na tom putu istatni Allahov poslanik alihi salatu wasalam. I kaže on njima, šta je to vidimo, kaže, na ustima tragove mesa. Kažu oni, Allaho poslaniće, mi nismo jeli meso danas, nismo bilo šta drugo jeli. Kaže, jeste. Vi ste se ogriješili od dvojice vaše braće, o Usame ibn Zejda i ovog brata vaših Selmana. Vidimo, draga moja braća, kako ovo očiti primjer pogubnosti ovog djela. Dakle, onaj koji ima loše mišljenje o muslimanima, kao što spomenuli ovaj ajet ispred, neminovno je da mora nakon što stvori loše mišljenje o nekom muslimanu ili skupini muslimana, da ih uhodi, kao što Allah Rešan kaže, ištenibu kefira minel van, klonite se lošeg mišljenja, valjate džasasu i nemojte ih uhoditi. Znači, čovjek kad ima loše mišljenje, odmah će da ih uhodi, da bi dokazao da li je on dajom pravo. A kad to uradi, onda će da počne da ih ogovara. Valjate jakta ba'dokum ba'da. I nemojte da ogovara jedan drugi. Znači, Allah Dželešanu je, vidite kako je poredao ovom ajetu, znači grijehe, da kažem, od možda većih prema manjim. Mi znamo koja je pogubnost gibeta. Isto tako je pogubnost i lošeg mišljenja. Pogledamo iz ovog sljedećeg primjera kako
sumnja koja se nađe u čovjekovom srcu, kad se ona, jel tako, dobro uvriježi u njegovom srcu, može da napravi, da ostavi veliki trag na čovjeku. Pa se navodi u dva sahiha od Ebu Hureyre radijallahu anhu, da su jedne, da jedne prilike došao čovjek Allahovom poslaniku alaihi salatu wasalam. I kaže, ja Rasulullah, inna ma'ati voledet gulaman esvoda. Kaže Allahov poslaniče, doista moja žena, kaže, rodila crno dijete. Želeći da kaže, na takav način, indirektno, da optuži svoju ženu, da je nedvala učinila blud i ne mora. I želeći na takav način da kaže, ovo dijete što se rodilo nije moje dijete, crno. A on je bio, ja tako imao izrazito, da kažem, bijel ten i njegova žena. Pa je Allahov poslanik, alihi sato sram, braneći čast muslimanke te i svih muslimana, ustao je da odbrani čast te muslimanke, te sahabike od Allahov anha. Pa kaže on njemu, na najljepši način, kako to poslanik, alihi sato, može svakako podmognut objavom, kao što kažu učenjaci. Znači, ova stvar, isto kao i mnoge druge, je objava od Allaha subhanahu wa ta'ala. Kaže on njemu, imaš li ti deve? Kaže, imam deve. Imam deve. Dobro, koje su boje tvoje deve? Kaže, crveni. Većinom su znači crvene boje. Kaže, hel fiha min evrak. Imam, kaže, među njima možda crnih i deva. Evrak boja je znači crvena koja baca više na crnu, ali nije sasvim crna. Kaže, ima Allahov poslanič, ima i takvih deva ima. Pa kaže njemu Allahov poslanik, fa min ejne džajeha. Odakle su te deve došli? Odakle te deve? Kaže on, Allah poslaniče, la'allahu neza'ahu iraq. Možda su, kaže, naslijedile od svojih predaka. Možda je to što kaže danas mi genetika. Braneći i imajući lijepo mišljenje o svojim delama, pa kaže njemu poslanik alejhi salatu vesselam, wala'alla waladaka hada kad neza'ahu iraq. Možda je i tog tvog sina isto tako zadesilo, da kažemo, neka vrsta genetskog nasljeđa od tvojih predaka. Vidimo kako je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam na slikovit način i da kažemo na stručan način, medicinski, mada ovo on znači nije poznao, ovo je objava kao što kažu učenjaci, su rekli već, ustao je odbranio čast te muslimanke, te sahabike radijallahu anha, koja je došla u iskušenje da njezin čovjek, njezin znači muž, posumnja u njenu čast. Dakle, kada musliman posjeduje loše mišljenje i to postane sastavni dio njegovog života i ono se ugnijezdi u njegovom srcu, a zato ne bude imao neki adekvatan dokaz, draga moja braćo, takav čovjek znači može da zasluži Allahovu srdžbu i Allahovu kaznu. Spomenut ću još jedan primjer ovdje kojeg spominju učenjaci vezano za ovu temu. Kako zbog lošeg mišljenja čovjek može čak da odbije istinu ili da odbije, da kažemo, očite i jasne dokaze iz Korana i Sunneta zbog šubhe i zbog tog vamna kojeg posjeduje kod sebe. Naime, navodi se u Sahihu Muslima od Ebu Sa'ida al-Hudrija radijallahu anhu da je rekao, kaže, krenuli su jedno prilike na putovanje iz Medine prema Mekki nakon smrti poslanika alihi salatu wasalam. A sa nama je bio Ebu ibn Sa'id. A kao što je poznato, dakle, onaj ko ne zna, ibn Sa'id je kod većine, da kažem, kod velikog broja ashaba smatran deđalom, i to onim deđalom koji će se pojaviti fi ahiri zeman, dakle u ahiri zeman, pravim deđalom. Međutim, ovo nije danas tema o kojoj ćemo govoriti. Spomenut ćemo samo neku stvar iz ovog slučaja. Dakle, ashabi su razišli po tom pitanju. Erhamukum. Pa kaže, bili smo na putovanju, a sad nam je bio Sa'id. I na jednom dijelu smo odsjeli da malo odmorimo i došao je Sa'id sa svojim stvarima kod mene i stavio kod mojih stvari. A ja sam, zbog mišljenja kojeg sam imao o njemu, ustao, pokupio svoje stvari i otišao sam malo dalje od njega. I tamo sam se ulogorio, da kažem. On je nakon toga otišao kod ovaca, pomuzao ovce i donio mlijeko. I ponudio je prvo meni. A ja sam, kaže, rekao, i pored potrebe što imam, znači da se potreba da se napijem mlijeka,
rekao sam daj ovom mojem bratu, nek se on napije. Ovaj drugi je rekao daj ovom do mene, mom komši. I svi su dakle izbjegavali dakle, da uzme od njega mlijeko. Pa je to bilo teško palo Ibn Sajjadu. Pa je on došao jedni tu nakon toga svega, kada je vidio kako ga ljudi odbacuju zbog znači, loših mišljenja o njemu. Došao je Ebu Sejid al-Hudri i kaže, Ebu Sejide, dolazi mi da uzmem ovu uži da, sidi, da ga zavežem za ovo drvo da se obisi. Zbog onog što govorite o meni, zbog onog što imate mišljenje o meni. Pa je ustao među Ansarija i kaže, ja ma'ašar al-Ansar, ja ashabi Muhammed alihi salam. Kaže ovo skupinu Ansarija, o vi koji ste ashabi Muhammeda alihi salatu wasalam. Ako iko poznaje hadise, ako ikom su znači, poznati hadisi, i islamsko znanje i ova tema, znači, a to je Dejjal i dolazak njegov, vi znate, Ansarija. Zar nije, kaže Allahu poslanik alihi salatu wasalam, rekao da je Dejjal nevjernik, a ja sam evo musliman, a on je bio dakle jevrej koji je prihvatio islam, kažu da je se bavio sihrom prije islama, međutim prihvatio islam. Kaže, ja sam evo musliman, ja sam posvjedočio da nema Boga osim Allaha i da je Muhammed Allahov poslanik. A Dejjal je nevjernik. Zar nije Allahov poslanik, alihi salatu wasalam, rekao da on neće imati potomstvo, Dejjal. A ja imam potomstvo, imam ženu, imam djecu, ali ih u Medini. Kaže, za Allahov poslanik, alihi salatu wasalam, nije rekao, vi to znate, da Dejjal neće moći ući u Meku i Medinu. Zbog toga što će meleki sukati sablje kad on dođe pred te gradove. I neće imati priliku da uđe u te gradove. A ja živim u Medini, a evo krenuo sam sama za Meku da obavim hač ili umru. Znači iznio im da kažemo dokaze, nepobitne dokaze. Međutim, on je pogledao Ebu Sejid al-Hudrija, a Ebu Sejid al-Hudrija je znači, poznati ashaba poslanika alaihi salatu wasalam. I učenih ljudi. Kaže Ebu Sejid, šta ti kažeš na ovo sve? Kaže Ebu Sejid, malo je falilo da kada povjerujem da on nije Dejjal. Međutim, zbog onoga što je imao prije o njemu, znači, ostao je na tom mišljenju da on jest Dejjal. Kaže, malo je falilo da povjerujem da on nije. Dakle, toliki su mi jasni dokaz došli, međutim, on je onaj, ostao pred svom mišljenju. Vidimo, znači, ovdje fajda iz ovog slučaja jeste, tu, da čovjek, koliko formira neko, da kažem, loše mišljenje o nekom čovjeku prije, i pored dokaza koji možda dođu od njega ili nekog drugog, da to u stvari nije tačno što on misli, on ostaje pri tome i to je, znači, veliki musibet za njega. Kaže Imam Nevevi, rahimahullah ta'ala, znaje da je loše mišljenje haram kao što je i loš govor o muslimanima haram. Pa kao što Allah subhanahu wa ta'ala zabranio loš govor, a to je ghibet, mi znamo koji je grijeh ogovaranja muslimana, isto tako je zabranio loše mišljenje. Pa kaže, ejtenibu kathiran min adh-dhann. Ovo ejtenibu je dakle stroga naredba. Kao što Allah rješao zabranio alkohol, fejtenibu, tako isto se spominje u istom znači, kontekstu i ovo kaže, okante se toga, znači klonte se mnogog sumnjičenja muslimana. Bilježi Buharija i Muslim u hadisu od Abu Hurajre radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik alaihi salatu wasalam rekao, Iyyakum wadh-dhann fa inna dhanna akdhabu al-hadith. Kaže, čuvajte se sumnjičenje muslimana, jer doista je to najveći, najlažljiviji govor. Učenjaci kažu, dakle, ukoliko čovjek, ovo je govor, misli se na govor duše i njegovih znači, osjećaja, njegovih misli. Jer čovjeku, dakle, može njegova duša da donese loše misli, ili šeitan, prije svega, rahmetullah alejhi, da mu donese te loše misli. Međutim, ukoliko se te misli i ta osjećaj ne nastane u njegovom srcu, inšallahu ta'ala neće imati grijeha, jer on nije imao priliku i izbora da to odagna od sebe u smislu da mu tu uopšte ne dođe ta loša misl. Kako u tom smislu kaže poslanik alejhi salatu wassalam, inna Allah tajavaze an li ummeti ma hadathat bihi nafsuha ma lam tatakellem ev tefa'l biha. Kaže Allah Dželešanuhu će oprostiti mom ummetu ono što mu duša šapuće i donosi, ako od toga ništa ne uradi i ako od toga ništa ne kaže. Dakle, ukoliko čovjek prešuti te stvari, inša Allah ta'ala neće imati za to grijeha. Ovo je od osobenosti, znači, ove vjere i tako blagodati koje nam Allah tebareke ve ta'ala dao.
Dakle, kažu učenjaci, ovdje se misli na došaptavanja, znači, koja se tiču čak i dijela koja su veliki grijeh, a to je dijelo kufra ili širka, ili eventualno da kažemo da čovjek razmišlja u svom srcu, da ugovori nekoga ili tako dalje, ukoliko znači to se desi bez namjere ostvarenja toga, inša Allah, ta'ala, čovjek nije nevjernik, neće biti nevjernik ukoliko razmišlja znači, o kufru, ako to ne kaže ili ne uradi konkretno svojim organima. Ovo izbjegavanje i borba sa samom sobom, sa svojim, znači, sa svojom dušom, sa šeitanom, la'antullahi alejhi, može biti neprestano. Međutim, ukoliko se znači, ta stvar nađe mjesta u njegovom srcu, tek onda može da počini veliki grijeh. A nama je znači, naređeno da sudimo ljudima prema vanjštini. Ne ulazimo, draga braćo, u srca ljudi, u njihove unutrašnjosti, nego mi gledamo čovjeka sa vanjštine kao što nam je poznato. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, umirtu an uqatila nase hatta ishhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Naređeno mi da se borim protiv ljudi sve dok ne posvjedoče da nema Boga osim Allaha i da je Muhammed Allahov poslanik, wa iqamu salati wa atu zakat, dok ne budu davali zekat, ja tako i obavljaju namaz, pa ako to urade, njihova znači njihova krv i njihov imetak, njihova čast su od mene zaštićeni od nas, a njihov račun je kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Dakle, ukoliko oni radi ove stvari islama, nama je zabranjeno da ih uhodimo i da imamo loše mišljenje o njima. Međutim, želio bih se ovdje, ali tako, osvrnuti na jednu drugu stvar, a to je da je mnoge ljude, da kažemo danas, u ovom vremenu, a i prije, zbog previše dobrog mišljenja o određenim ljudima, da li o svojim vođama ili određenim nekim ljudima koji oni poštuju, ljude dovelo do toga da su počinili, da kažemo, čak širk i kufr. Odvelo ih u širk ili kufr, kao što je to slučaj židova i kršćana, svakako. Kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala, ittahadu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah. Oni su uzeli svoje monahe i svećenike za bogove pored Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa kada su pitali ashabe Allahu poslanika, ali sam Allahu poslaniče, kako to oni nisu njih obožavali? Pa kaže poslanik, zar nisu oni njima naređivali ono što Allah zabranio? Kaže, jesu. Zar nisu im zabranjivali ono što je Allah dželešanu dozvolio? Kaže, jesu. E, to je obožavanje njih. Dakle, vidimo koliko su imali, da kažemo, previše lijepo mišljenje o njima, pa su na takav način zastranili i ošli na stranputci da nas Allah tebareke ve ta'ala sačuva. Ovu stvar je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam zabranio ashabima i muslimanima, znači svim uopšteno, da radi. Pa su ashabi bili oprezni kada je u pitanju bila uzimanje vjere od ljudi inače, hadisa i tako dalje, i bili su tako dosta veliki kritičari. Ali pored toga pojavile se mnoge sekte u ovoj našoj, da kažem, u našem islamu, koje su otišle daleko zbog previše vjerovanja i previše dobrog mišljenja o određenim ljudima. Dakle, i ova stvar je krajnost. Moramo da stavimo na vagu Kur'ana i Sunneta ukoliko želimo da formiramo stav o nekom čovjeku. Ali ako se uspostavi neki nepobitni dokazi na nekom čovjeku, nema smjetnje da čovjek zauzme određeni stav i određeno mišljenje po pitanju njega, i to je dakle dozvoljeno kao što kažu islamski učenjaci. Kaže Ibn Usaymin rahmetullahi alejhi, kaže, nije svako mišljenje grijeh, svaki su van grijeh, dakle loše mišljenje, nije svako loše mišljenje grijeh. Mišljenje koje je formirano na dokazima je dozvoljeno, a ono mišljenje koje je formirano na iluzijama, na pretpostavkama, na nekim tim stvarima je zabranjeno. Pa tako navodi šejh Ibn Usaymin rahmetullahi alejhi, ako bi čovjek neki vidio čovjeka sa ženom, a taj čovjek je poznat po dobru i po pravdi i po poštenju, da je čovjek pravedan i pošten, zabranjeno je reći sad njemu, tom čovjeku koji ga je vidio, da je on se osamio, da kažemo, sa tom ženom strankinjom. Zbog toga što je opšte poznato da je on pravedan i da je pošten musliman. I pravilo u islamu jeste, kao što su učenjaci rekli, zabranjeno je imati loše mišljenje o muslimanu koji je u spoljašnosti pravedan i pošten. Dakle, zabranjeno je imati loše mišljenje o muslimanu koji je u spoljašnosti, da kažemo, na njegovim djelima, znamo da je on musliman pošten i da je pravedan. Poznato mi je isto slučaj poslanika alejhi salatu vesselam, kada je bio jedne prilike u itikafu, pa mu je došla Safija ibn Hajj u posjetu.
Nakon što je ona završila posjetu, krenula je isprati. Pa je na tom putu sreo dvojicu ashaba koji su, kada su vidjeli da je to Allahov poslanik, a znali su da je on itikafu, malo su požurili. Pa je on njih ustavio i kaže, stante, ovo je moja žena Safija. Ovo je moja žena Safija. Dakle, kaže ashabi Allahov poslaniče, subhanallah, mi ne sumnjamo. Kaže, samo da znate, je šeitan doista kola kroz ljudsko tijelo kao što njegova krv kola. Imamo još jedan slučaj ovdje koji se spominje u historiji, a to je da je jedne prilike jedan čovjek bio izrazito pobožan, međutim jedne prilike je znači, jedan od njegovih prijatelja vidio sa nekom ženom na obali rijeke, a pored koga je stajala čaša ili boca. I taj čovjek koji je imao bolesno srce odmah je proširio tu priču. To je se proširilo sve do te mjere dok ovaj jedan nije prišao njemu i kaže, Allahu robe, čuli smo to i to, je li to istina? Kaže on, doista moja sestra nisam je dugo vidio god godina, pa sam želio da je odvojim malo vremena za nju kako bi se, jel tako, što više, da kažem, ispričao. A ona boca koja je pored mene stojala je bila boca s vodom, znači bila je voda. On je rekao, znači onaj čovjek, onoga tamo sjedi sa nekom ženom i pije alkohol. Dakle, vidimo kako ljudi koji imaju bolesna srca, znači mogu da iz običnih stvari napravi, da kažem, priču. Ali s druge strane, draga moja braćo, isto tako čovjek bi trebao da povede računa da ne daje povoda i puta onima čija srca bolesna da počnu da prave priču, da maksimalno pokuša da izbjegne tu stvar. Kako ta, ljudi koji bi ga eventualno vidjeli, da kažem, na određenim mjestima ili određenim situacijama, da ne počnu da zapanu u taj grijeh, da ne počnu da pričaju o njemu ono što nije istina. Dakle, moramo biti muslimani, moramo biti oprezni na ovu stvar i na ovu šetanovu zamku kako bi izbjegli maksimalno njegova došaptavanja. Spomenut ću nekoliko uzroka koji vode ka ovom lošem mišljenju. Prije svega, draga moja braća, to je neznanje. To je džahl i neznanje. Neznanje čovjeka može da odvede u to da, znači, pođe da sumnja u određene ljude zbog toga što, a eventualno pročita nešto ili vidi nešto, ali u stvari on nije u njegovoj percepciji, u njegovom, znači zbog njegovog neznanja, on zaključi sasvim drugu stvar i onda tu stvar, znači, počne da širi među muslimanima, a uopšte to nije ispravno. Poznat vam je slučaj Zulhuvejrisa, koji je se jedne prilike poslaniku alihi salatu wasalam, koji je nakon što je dijelio ratni plin i podijelio ratni plin, došao mu je i kaže, edil ja Muhammed, fe inneke lam ta'dil. O Muhammede, budi pravedan. Doista ti nisi pravedan. S ovim što si podijelio ratni plin, nisi želio Allahovo lice. Vidite, draga vam reći, dok je ovaj čovjek, znači, došao sa svojim džehlom, da on sebi priušti tu stvar, da dođe Allahom poslaniku, alihi salam, i kaže ovo. A šta je razlog? Razlog je samo njegov džehl. Nije to došao Ebu Bekr, ni Omer, ni Osman, ni Alija i drugi ugledni ashabi koji su bili učeni po pitanju i ratnog plena i zekijata i ostali stvari. Međutim, on je bio džahel čovjek. I ovu stvar je rekao, pa kaže Allah poslanik, alihi salatu wasalam, ko će biti pravedan ako ja neće biti pravedan? Vidimo, draga moja braćo, koliko je ovo pogubna i opasna stvar. Druga stvar koja je uzrok i sebe da čovjek tu bolest kod sebe može da, tako da kažemo, dobije, a to je druženje sa grešnicima i ljudima koji su nepokornici. Jer doista čovjek kada se druži sa grešnicima, mora da on počne da formira loše mišljenje o dobrim ljudima. Jer dobro i zlo nikad ne mogu biti zajedno. I ako on loš i zao, on mora da, znači, mrzi dobre ljude. Jer to je tako postavljeno u zakon. Pa, znači, na čovjeku pametno mjesto da on maksimalno pokuša da izbjegne loše društvo. Kao što kaže se kod nas poslovica poznata, tako, s kim si taki si? A rađulu man ma ahi, ala dinja halili. Kaže, čovjek je na vjeri svog prijatelja, fari anfor ahadu kuman je halil, neka dobro gleda s kim se druži. Isto tako od uzroka koje vode ovome jeste i zavist. Pa čovjek zbog zavisti i mržnje koju ima prema određenom čovjeku ili određenoj skupini ljudi i muslimana pokušava da formira stav i mišljenje i da ga, jel tako, maksimalno
sroza i njegovu ličnost i spusti ga, znači, na što niže stepene kod ljudi. A samo zbog njegove možda zavisti ili takvu neko, neke mržnje koje prema njemu osjeća. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Wala yajrimannakum shana'an qaumin ala alla ta'dilu. I'dilu huwa aqrabu lit-taqwa." Nemojte da vas mržnja prema određenim narodu navede na to da budete nepravedni. Budite pravedni, to je najbliže bogobojaznosti. Dakle, obaveza svakom muslimanu, ukoliko mu šetan ubaci loša misli, da ih odbaci koliko god može. A ja ću na kraju spomenuti još par savjeta na koji način da čovjek da se pokuša da se sačuva ovih bolesti. Prije svega, draga moja braćo, traženje zaštite kod Allaha subhanahu wa ta'ala od prokletog šetana. On kao neprijatelj broj jedan, znači, pokušava da napravi nered među muslimanima kako bi tako ubacivao loše misli, dobacivao, kako bi pravili ljudi loše mišljenje o drugim muslimanima i na takav način napravio tahriš bejnehum, kako bi napravio svađu i netrpeljivost prema njima. Kao što kaže poslanik alejhi salatu vesselam, dođe šeitan čovjeku i kaže: "Ko je stvorio to i to? Ko je stvorio to i to?" Ovo je hadis. "Man halaka keda?" Ko je stvorio ovo? Sve dok ne dođe do momenta dok ne kaže ko je stvorio gospodara. Pa kaže poslanik alejhi salatu vesselam: "Kad vam ovo dođe, proučite auz. Zatražite utočište kod Allaha subhanahu wa ta'ala od prokletog šeitana, jer to je doista šeitan, vaš neprijatelj." Druga stvar je često samo uračunavanje i istighfar. Dakle, čovjek da sam sebe obračunava, da vidi kakva su njegova djela, da čini istighfar, da traži oprosta od Allaha subhanahu wa ta'ala i na takav način izbjegne ovu loše mišljenje. Sljedeća stvar je traženje opravdanja. Znači, nama muslimanima je naređeno da tražimo opravdanje. Ashabi radijallahu anhum su tražili čak i 70 opravdanja za neka određena djela koje su radili neki njihovi, jel tako, drugovi. Dakle, ako čovjek nešto uradi, pokušaj da mu nađeš opravdanje dokle ima, da kažemo, na neki način opravdanje. Treba čovjek da se okrene svakako i svojim mahanama i da kad sam sebe sračuna i okrene se svojim mahanama i vidi svoja djela, poredi ih sa djelima koja su činili naši ispravni prethodnici radijallahu anhum, ashabi, tabi'ini i ostali, pogledat će da su njegova djela, draga moja braćo, bezvrijedna. Znači, mi sa svojim djelima smo skroz slabi. Kao što kaže neki od tabi'ina, kaže: "Vi da vidite ashabe, vi bi rekli da su oni ludi zbog djela koja su radili, zbog njihove požrtvovanosti prema Allahu subhanahu wa ta'ala, zbog njihovog čuvanja od grijeha i tako dalje. A da oni vas vide i vaše stanje, oni bi rekli da ste vi otpadnici od vjeri." Dakle, vidimo, draga moja braćo, koliko su oni bili bolji od nas. Znači, pozabavimo se svojim stvarima i ostavimo druge muslimane. Sljedeća stvar, kako bi se sačuvali ove loše misli, jeste čitanje tekstova koji govori o pogubnosti ovog grijeha. Čitanje kuranskih ajeta i hadisa koji govori o pogubnosti ovog grijeha. I na takav način će čovjek, dakle, u svom srcu da izgradi bogobojaznost i strah od Allaha subhanahu wa ta'ala, da ne smije to da čini i sačuvat će se ove opake bolesti. Sljedeća stvar što bih spomenuo je zadnja, a to je da čovjek prilikom, znači, da kažem, ako već hoće nekoga da vaga ili neka njegova djela, neke njegove postupke, pokuša da bude pravedan, kao što sam spomenuo ono ajed prije, da bude pravedan. Pa taj čovjek koji pri sebi, da kažem, eventualno ima neku mahanu, ili ako je već za nju imao već dokaz neki, treba da pokuša da vidi ima li on možda neku dobru još osobinu. Vrlo često se desi da kad nekom muslimanu loše mislimo, pri tom čovjeku dotičnom, vjerovatno i u većini slučajeva ima više dobrih osobina nego onih loših. Pa čovjek hrani jetime, čovjek ide obavlja, daje zekijat, pusti Ramazan, pomaže ovu, ne znam. I ti ga vidiš eventualno možda da je negdje sjeo gdje se muzika pušta, da kažemo, i ti kažeš: "Gledaj ga, sluša muziku." La havla wala kuvvete illa billah. Dakle, draga moja braćo, trebamo te stvari da uvijek imamo na umu i na takav način da pokušamo da budemo pravedni i da onda donesemo konačan sud o tom, ako već hoćemo da sudimo, ali znači bolje nam je da to ne radimo. Kaže Ebu Hamid al-Ghazali rahmetullah alejhi: "Kada se u srcu nađe loše mišljenje,
a to je znači od šetana i došaptavanja, utjera ga u laž i smatra ga, jel tako, grešnikom, jer on je najveći grešnik. Kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala, ja je ladin amenu, in ja'ekum fasikum bi nebe'in fatabayenu. En tusibu qawmin bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Kažu o vjernici, Allah tabaraka wa ta'ala, kaže ovdje, kada neki grešnik dođe sa nekom vješću, to provjerite, da ne biste nakon što, nakon toga da ne biste, en tusibu qawmin bi jahale, da ne biste nekom, čovjek, nekom narodu ili nekom čovjeku učinili nepravdu i zbog neznanja, a da se poslije toga kajete. Pa čovjeku kad dođe šetan, znači utjeraj ga u laž, prije toga znači provjeri, pa tek onda donesi određeni sud. I na kraju, draga moja braća, spomenuo bi da još jedan nasihat da kažemo na kraju, a to je da kada vidimo, ukoliko vidimo stvarno da neki čovjek ima određenu manjkavost kod sebe, činimo dovu Allahu tebareke ve taala za tog svog brata. Kad god vidimo neku manjkavost kod njega, činimo dovu Allahu tebareke ve taala u odsustvu, jer dova muslimana u odsustvu za svog brata se ne odbija. I čak meleki kažu amin, tebi tako isto. Pa reci, gospodar moj, pomozi tog brata. Učvrsti ga, vrati ga na najljepši način što se može da vrati u islam na pravi put, ako već skrenuo u nekom dijelu. Pa ćemo vidjeti da drugi put šeitan, ukoliko ti želi da dostavi tu stvar, neće ti smjeti da to uradi. Jer ćeš ti ponovo da činiš dovu i da činiš za njega, jel tako, hajr, a na takav način i sebi činiš hajr. I taj šeitan koji te nagovara na tu stvar će to na maksimalno tako ponoviti, neće donositi tu lošu misl o tom pravdu. Dakle, ali ukoliko želimo stvarno da ga posavjetujemo, nastavimo da ga posavjetujemo na najljepši način kako nam je Allah tebareke ve taala propisao u našoj vjeri. A to je da ga tajno na samom posavjetujemo, kažemo, dragi brate, Allah te nagradio, barakallahu fik, to što radiš, vidi, znači, smatram da nije u redu, ti vidi, eto, imaš neki učenje, pitaj, mislim da nije u redu to što radiš, a ti opet vidi, znači, tako da na lijek način i svakako na samom. Ne da to sad kažem, ustane neki brat i kaže, slušajte, ovaj brat, znači, to i to radi. Znači, to uopšte nije nasihat, to je fadihat. To je sramoćenje muslimana, a to je zabranjeno. Dakle, iskreni, istinski nasihat jeste da čovjeku se, znači, obratiš na samo i na najljepši način mogući. A prije toga, što smo rekli, treba čovjek da čini dovu, što je možda veći hajr. I svako od nas treba da bude, da poželi da mu on ne upućuje taj nasihat, da ga on ne upozorava na to, nego da on dođe do tog nekog zaključka ispravnog bez njegovog upozorenja. A ukoliko ga već savjetuje, draga moja braćo, treba da osjeća žalost i žaljenje zbog njegovog postupka i da ga ne ponižava na takav način što on nema tu mahanu kod sebe pa kaže ti imaš što ja nema. Znači, možda ga lađe šanu može iskušati da bude i on isti takav, možda čak i gori. Zbog toga, znači, čovjek treba da bude tužan zbog onoga što radi njegov brat musliman i da se i da moli Allaha tebareke ve taala da ga lađe šanu sačuva. Na kraju molim Allaha tebareke ve taala da nas da nam pomogne da se okitimo ovom vrlinom, jel tako, da imamo lijepo mišljenje o braći muslimanima, a da nas sačuva ove loše osobine, a to je su van loše mišljenje. Molim Allaha tebareke ve taala da nam oprosti naše grijehe i da nas sastavi sa poslanicima, šehidima, iskrenim dobrim ljudima na sudnjem danu. Barakallahu fikum, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.